O tome će se izjasniti 14 verifikovanih delegata, plus 1, 15. U redu. Zečević Bratislav, Dragićević Rastko, Zoran Maričić, inače trener u fudbalskom klubu Borac, Vladimir Stanisavljević, Gvozden Otašević, Dejan Sertić, Danilović Aleksandar, Radiša Ljujić, Miloš Istanović, Saša Turović. Ko je za to da verifikujemo mandate novo predloženim članovima? Ima li ko protiv? Da li ima uzdržanih? Hvala, konstatujem da su nabrojani i pročitani novi članovi. Tako da, koliko sad, zapisničar, koliko sad ima... Evo sad ćemo i da... Da, izvinite, koji su prisutni?